Za 10. mart zakazana je manifestacija izbor sportiste grada Tuzla za 2021. godinu koju tradicionalno organizuje Sportski savez grada Tuzla. Kako bi saznali sve detalje vezane za pripremu događaja te šta nas to očekuje na samoj manifestaciji, u goste smo pozvali predsjednicu pomenutog saveza Maru lakić bačaninović koju želim dobro jutro i dobrodošlicu u program RTV7. Dobro jutro i vama i hvala na pozivu do samog izbora sportiste, ostalo je nekih 15-ak dana, vjerujem da je otprilike sve spremno i da sve ide svojim tokom, pa da se malo osvrnemo na ovaj prethodni period, šta je do sada urađeno? Pa evo, svakako da ovaj, smo organizacijan odbor koji uvijek mora biti, znači to je nešto prvo što uradimo, Ej, što je ustaljeni znači, posao kada je izbor sportiste, znači sa gledonačelnikom Jasmovi Mamovićem, sponsorima i svim onim koji učestvuju u same organizaciji ova, izbora sportiste, održali smo sastanak tako da je formiran organizacijan odbor, formirane su komisije, znači izvršni odbor, znači žiri koji treba da zasjeda sutra kako bi se ovaj, izabrali najbolji sportisti grada Tuzle za 2021. godinu. Tako da ovaj, što se tiče toga samoga tehničkog dijela, znači sve ide onako kako smo i do sada. Naravno uvijek pokušamo da to bude na većem nivou i mislim da, je, da će sportisti biti zadovoljni što je stvari najvažnija stvar ovog izbora sportiste. Da, znamo da svemu prethode i prijave klubova, na osnovu čega eli, žiri i zasjeda i, i vrijedno sve te prijavljene rezultate sportista i sportiskinja. Kakav je ovogodišnji, da kažemo, odziv klubova? Pa evo moram da kažem da je možda ove godine i najmanje je ovaj prijava, ali ja to i razumijem zašto je, pogotovo kada su kolektivni sportove u pitanju, moram da kažem da nije bilo takmičenja u mlađim selekcijama na nivou reprezentativnog znači gdje nisu bila ni okupljanja, nisu bila takmičenja, gdje smo jednostavno prepustili se koroni, pustili djecu tako da jednostavno u toj koroni uh, mislim da smo izgubili dosta ovaj sa mlađim selekcijama u svim sportovima. Ja ću prvo kada je pitanje košarka, i muška i ženska, da je veliki problem ovaj što nije bilo okupljanja, tako mislim da nije bilo ni u rukometu, uh, ni u odbojci, Uh, futbolu nisam sigurna, ali mislim da je, kada su u pitanju kadecka pogotovo i pionirska, da je bilo na uh, jako niskom nivou i možda je to problem. Ali evo, mi ćemo ipak uh, ono što je prijavljeno pokušati zabrati najbolje i svakako i oni koji su imali dobre klubske rezultate će ući u, ovaj, u izbor, najuži izbor, tako da ćemo mi ipak urati onaj svoj posao i nagraditi sportiste koji se trudili u ovoj pandemiji da daju o sebe sve i ovome. Znate, kada nemate okupljanja reprezentativni, onda djeca izgubi i motiv i volju za rad. Međutim, mislim da mi u tuzi nismo to izgubili, da djeca radi marljivo i klubovi i to je veoma dobra stvar. Da, što se tiče samo stručnog žirija, čini se da je njegov sastav isti kao i prethodnih godina. Pa evo, nekako imamo ustaljenje uvijek uh, taj žiri koji je upoznan sa svim onim rezultatima. Znate, pored ono što klubovi apliciraju, znate, i mi smo upoznati sa rezultatima, malo i mi to više pratimo, znate. Ne iz razloga da bi neko možda dostavio nešto pogrešno, nego čisto je to da smo upućeni u sve to. Onda i komuniciramo jedni između drugi u toku godine. Naravno, i vi ste uključeni u to. Tako da imamo iz te strane ovaj podatke da ne bismo nešto propustili. Ne samo kada je izbor ovaj sportiste, nego i sportskih radnika i ponosa grada Tuzle i za životno dijelo. Tako da evo pokušavamo to nekako svi zajedno da ovaj, imamo ovaj Da, u, da u stvari znamo koga možemo da predložimo. Da li se ovo nešto mijenjalo ove godine kada govorimo o onim kategorijama u kojima će se uh, proglašavati neuspješni? Pa nismo. Mi imamo standardne naše kategorije. Znači smatramo da to treba i ostaviti. Ovaj, znači da djeca na neki način imaju satisfakciju, dobijaju tu stipendiju od grada Tuzle, što je mislim jedan dobar stimulans i, i nadam se ovaj da bi možda u budućnosti mogli povećati kategorije naravno u, ra u zavisnosti od i finansijske situacije znamo da smo jako u jako teškoj finansijskoj situaciji ekonomska kriza je ali evo o, grad Tuzla ovaj koji jedno je jedno i pokrovitelj znači svega ovoga znači onaj mi smo ovaj organizatori sportskih saveza grada Tuzle tako da ovaj pokušavamo našim sportistima u gradu Tuzla koliko toliko omogućiti pristojne uslove i ovaj neke stipendije da im to bude dodatni stimulans. Evo nije lako kada se spomenuli evo i grad Tuzla kao pokrovitelja i vas kao organizatora posebno danas organizovati bilo kakvu manifestaciju posebno nešto poput izbora sportiste gdje treba obezbjediti i stipendije, spominjali ste i tako dalje. Dakle u ovom procesu niste sami nego je to skup više subjekata. Pa jeste, jeste, evo kažem grad Tuzla koji je uvijek tu za sportiste. Narodni sportski savez koji je i tehnički organizator i sve sve. moram da spomenem i sponzore koji stvarno ovaj svake godine pomognu ovoj organizaciji uh, manifestacije znači izbora sportste grada Tuzle i nadam se da će i ove godine oni bar koji su do sada ovaj pomagali uh, pomoći jer vjerujte nije lako ništa organizovati sve to košta znači uh, morate platiti, znači sve niko ne može raditi bez novaca, okay. što je sasvim razumljivo Ali evo, ne mogu se požaliti, ovaj, krenuli smo u to ovaj, sa sponzorima razgovore i evo, neki oziv već ima i nadam se da će i ovi ostali koji su bili, naćemo vjerovatno i neke nove koji će ovaj, prepoznati ovu našu manifestaciju i na kraju krajeva svi radimo ovaj, za izbor sporta za nešu djecu i ja im s ovim putem i zahvaljujem, ne bi nikoga da izvajam, a ovaj, naravno oni koji budu ovaj, dio te noći bit će direktno uz TV prinos na RTV7. Tako da ovaj bit će maksimalno ispoštovani. Nadam se da će ovaj se odazvati i kažem, evo još jednom ja im svojim putem i zahvaljujem na ovaj i finansijskoj pomoći, naravno njihovom i trudu i dolaženju na izbor sportiste i vjerujem i tokom godine oni pomažu, ne samo kada je izbor sporsti ovaj, gradu Tuz, nego pomažu klubovima, pomažu pojedincima i hvala im stvarno u to ime. Da, ostavit ćemo još kratko uz manifestaciju. Vjerujem da se tu i scenario već polako privodi pa i... kraju i da će biti onih e, popratnih sadržaja poput kulturno-zabavnog programa. Pa jeste, jeste. Znate kako da to ne bude baš stereotipno. Znači, bit će dvije ovaj, gimnastičke, znači, bit će plesove, bit će gimnastika, bit će muzička numera. Ovaj, na neki način da i toj našoj i gimnastičarkama i damo ovaj tu noć jednu važnost i naravno i plesnoj grupi naravno i muzičar koji će te noći da ovaj pjeva tako da ovaj na neki način kažemo e, tim sportistima e, tu noć uljepšamo Jer sve je ovo zbog njih, ni zbog kog drugoga. Da. Evo što možemo reći za prošlogodišnji tuzlanski sport kada su rezultati u pitanju, uvijek to nekako poredimo s onim prethodnim godinama pa zaključimo da li to ide na bolje, na gore ili, ili je u nekoj stagnaciji. Malo ča ste ispomenuli nedostatak tih reprezentativnih okupljanja, posebno mlađih kategorija. Pa jeste, imamo taj problem. Ovaj, znači, svi sportisti koji se bavljaju sportom, cilj je reprezentacija pogotovo u mlađim kategorijama. Znate, to je nešto što vam daje ovaj, neku budućnost i nešto da ćete možda sutra zaigrati za seniorsku. To ne mora da znači, ali ako nema reprezentacije u mlađim selekcijama, onda je djeca gube motiv. Znate, koliko god klub imao rezultate ili ih trenirao ili imali dobre uslove, mi ima, moram da kažem da mi u tozi većina klubova imamo dosta dobre uslove za trenažni proces, što je jako dobro. Evo, pogotovo kako se velika dvorana Mejdana ovaj, renovirala i evo, stvarno je to je fantastično. Međutim, ovaj, ako nemate ove ovaj, nastupe, uh, jako je teško motivisati djecu, znate. A to je dodatni motiv za sve nas. I za trenere na kraju krajeva, ne samo za igrače. Tako da, ovaj bojim se uh, da je istina bolna. Da je za prošlu godinu, ne samo kada je u Tuzli, nego u Bosni i Hercegovini, kada su te mlađe kategorije u pitanju, da je zbog ovog COVID-a koji smo se mi nekako uvukli e, i svjesno, i naravno treba bot računa o zdravlju, ali sve reprezentacije i u regioni, i u Evropi, su imali ta neka takmičenja, možda ne onog nivoa koji je bio, ali su bila takmičenja. Međutim, mi nismo u tome bili i bojim se da će to biti jedan e, izgubljene generacije Ja ne mogu da kažem samo dvije god, dvije generacije, da, da. ja se bojim četiri generacije. Da. I onda je ovaj problem što nam djeca došli za druge reprezentacije. Ne možete im ni zamjet koliko god mi htjeli da oni igraju za reprezentaciju u Bosne i Hercegovine, ako vi nema to kupljeno u mlađim selekcijama, vi ne možete zanema, za za, za, za nekom ako što za drugu reprezentaciju. Nebitno to je li to u ili da, da. to negdje drugo, znate? Znači mi moramo učiniti sve da mi to imamo u svim sportovima, pa onda možda možemo nešto osuditi. A sve dok nemamo to, onda ne možemo ovaj, nikoga osuđivati. I ja apelujem na sve oni koji rade u reprezentacijama i koji su u savezima ovaj, da pokušaju da organizuju i na kraju krajeva da imamo takvičina u, u okviru Bosne i Hercegovine uh, za mlađe kategorije. Kadetkinje i pionirke. To je kadetsko i pionirsko. Juniori su već ili juniorke, već su senior. Da, da. većina oni koji su kvalitetni. Znači, to je jedino ispravno. I onda imate uvida u tu djecu. Znači, ko može da igra za repustaciju, ko je perspektivan, koga ćete poznat u reprezentaciju, koga ćete poznat na okupljanje. Ovako mi bukvalno ne imamo uvida i ti selektori koji su postavljeni ne mogu imati uvida, znate, jer većina te kadetkine i pionirke su, ovaj, ne igraju seniorsku ligu. I onda vi ako nemate takmičenja u tim mlađim kategorijama, Ne sve je na preporuku. Da, sve je na preporuku, a selektor je taj koji treba da vidi. Znate, možete pozvati neku dijete koji, jer ste ga vidjeli, a neku možda je bolji, niste ne, ga vidjeli, ne, onda izgubite. Onda se, ne. znate, stvaraju te neke situacije koje nisu baš dobre za budućnost. Znate, mi moramo shvatiti prošlost, ne možete izvisati. Pokušavate je, popraviti, sadašnjosti radite, a morate razmišljati o budućnosti. Ne, ne. Jer ne možemo napraviti, ovaj, znate, trenutno imamo rezultat, šta će biti za dvije ili tri godine, to moramo i o tome da razmišljamo. Ja. Eto, to je nešto što bi ja, ja preporučila svima, da se bavimo i šta će biti u budućnosti. Da, evo kad pominjete budućnost, ja bih se vam dovezao, obzirom da e, i kao sportski savez radite dosta na, na organizaciju i školskih prvenstava da. koji su se na sreću da. vratili u prošloj da. godini, zatim ste uključeni evo, u rad košarkaškog kluba, jedinstvo, dakle u toku ste. Kakav je onaj e, interes djece, ali i roditelja, da, da uključe djecu u sport, da se bave sportom? Znate kako, ovaj svi mi kažemo ovaj, neki dakle, da su slonita, ovaj su ne da bože ovo ono. I i slažem se ja to. Ali mi moramo razgraničiti neke stvari. Znači mi radimo ovaj, u sportskom savezu, znači organizujemo takmičenja i to i trebaju ta djeca, znači ili trener ili preporuka nastavnika, profesora da i preporuče za određeni sport za koji su ovaj sposobni za koji imaju talenta i tako. Mislim da se to izgubilo i da je nekako kao da smo sebični, kao da uh, želimo tu zadržati za sebe, uh, ne želimo i dati u klubove. Znate, ja sam uvijek zato da djeca idu u klubove koji imaju seniorske ekipe. Znate, jer onda onda će on osjećati da može sutra biti senior. E, Ovako, znaš, kad su djeca u, po školama nekim, e. nemam ja, nemam ti ni površno ne svati, ali mora biti veća, bolja saradnja između tih škola, sportova i sa klubovima. Nebitno koja je to vrsta sporta. Evo, mi smo napravili, spomenuli ste sa abc jedinstvo i to je fantašna saradnja. Gdje, recimo, već te djevojke dolaze u jedinstvo, već te mlađe djevojke iz ABC, a, a mi smo napravili saradnju jedinstvo i ABC. Gdje će možda u budućnosti to prerast samo u jedinstvo. Da, da, da. Znate, i moramo praviti tu saradnju, jer nam propada djevojke. Znate, sebično je držati djete, recimo, ako je kadet dobar a recimo odskače od svoje kadetske. Sebično ga je držati jer neće napredovati, već ga treba prebaciti u juniorsku i možda u neki seniorski tim mm. da bi ono imala određeni, znači kvalitet treninga je puno bolji kada imate jaču konkurenciju, znate. I ja ovim putem ovo stvarno aperujem na sve da se napravi ta saradnja između seniorskih klubova koji igraju seniorsku ligu, nebitno je li to Premier Liga Bosne i Hercegovine ili federalna ili ovo, ali kako bi ta djeca imala dodatni motiv. I mislim da roditelji moraju već svatiti razliku između ove ovaj, rekreacije i ovoga. Znate, roditelji sad puno učestvuju u odučivanju. Slažem se ja da trebaju roditelji, ali puste da treneri rade svoj posao, da klubovi rade svoj posao i svako da radi svoj posao na način koji treba. Naravno, roditelji neka su uključeni, ali ne sa ambicijama koji možda njegovo dijete nije ovaj e, ambiciozno. A dite voli to, ali nije možda ambic da napravi vrhunski rezultat. Pa ga, znate, da. tjerate, a on izgubi onda ljubav. Jer mora postati ljubav za ovo što radi. Da. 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 da, evo da se na kraju vratimo manifestaciji izbora sportiste. Dosta se može zaista govoriti o ovoj temi. Možemo pa, i, i sad vremena, ali biće prilike. prilike ali, sigur, ja. Da se vratimo u manifestaciji izbora sportiste. Dakle, da još jednom sumiramo sve, da najavimo šta nas to sve očekuje. Pa evo, rekli ste da je to 10. marta u 19. sati sa direktnim TV prenosom na RTV7, što mi je jako drago. Prošle godine nije bilo direktan prenos iz znamo ispoznati razloga. Tako da ćemo to organizovati na jednom svano visokom nivou. Druga stvar, evo i malo su te mjere popustile. Ovaj, pridržavat ćemo se naravno u skladu onoliko koliko je dozvoljeno, naravno u narodnom pozorištu, ne želimo ni da dovedemo te ljude u narodnom pozorištu direktora da dođimo nekako lošu, loše iskustvo. Onako kako budu mjere dozvoljavale, toliko će biti prisutni u narodnom pozorištu, gledalaca, znači posjetilaca, tako da ovaj, će nam, nas razumiti i sportisti, koji će doći, naravno i ručioci koji će biti tu. Znači, onoliko koliko bude dozvojeno, toliko ćemo se imi pridržavati toga. Hvala vam mnogo evo, za izdvojeno vrijeme i gostovanje. Želim vam zaista dosta uspjeha u nastavku rada evo, u ovom slučaju kroz Sportski savez da manifestacija prođe kako ste zamislili pa ćemo sumirati na kraju. Hvala vam na dobrim željama i ja vjerujem da ćemo ovaj, to uraditi na najbolji mogući način. A hvala i vam ako koji pratite ovaj, izbor sporta i svih ostalih događaja u gradu Tuzla. Hvala još jednom. Poštovani gledalci i slušalci, gošća jutarnjeg programa bila je Mara Lakić-Brčaninović, predsjednica Sportskog saveza grada Tuzla.